Premijer je opoziciji ponudio ugovor oko 5 važnih pitanja, to je podrška preduzimaštva kod građana, zatim stabilnost zemlje, podrška oko rešavanju problema sa imenom zemlje, sa susednom Grčkom, zatim podrška oko smanjenje nezaposlenosti i na kraju podrška oko uvođenja viših standarda rada u svim institucijama u Makedoniji. Premijer je najavio da će produžiti sa politikom privlačenja stranih investicija kako bi se smanjila nezaposlenost u Makedoniji. Odbacio je kritike opozicije da se u zemlji vlada na autokratski i režimski način, rekao da je Makedonija slobodna i demokratska zemlja. Nikola Gruevski je na čelu VOMRO DPMNE-a već 12 godina. Danas je osvojio još jedan 4-godišnji mandat. On je premijer Makedonije već 9 godina. U zadnja 3 mjeseca on je suočen sa ozbiljnom političkom krizom nakon što je opozicija počela sa objavljivanjem snimaka navodnih telefonskih razgovora vrha vlasti, za koje tvrde da govore da se u zemlji vlada na koruptivan i kriminalni način.